U našem gradu danas promjenljivo oblačno uz lokalne padavine u drugom delu dana. Jutarnja temperatura iznosila je 13 stepeni, tokom dana do 27. Slab severoistočni vetar duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1015 milibara. Sutra će biti pretežno sunčano vreme u Novom Sadu. Jutarnja temperatura iznosit će 13, najviša dnevna do 29 stepeni. Slab jugoistočnjak duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1015 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da je zbog loših vremenskih uslova u februaru i martu, tokom ovog i maja meseca aktuelna setva i većine povrtarskih vrsta na otvorenom polju. Za proizvodnju povrća i rasada za otvoreno polje je kasnila značajna setva za proizvodnju rasada i ona je počela tek krajem marta i još uvek je u toku, tako da će biti malo problema sa sadnjom relativno mladog rasada krajem aprila, češće od 5. do 25. maja. Narednih 5 dana očekuje nas pretežno sunčano i toplo vreme, osim u petak koji će biti sa nešto više oblaka i za koji stepen svežiji. Sa 22 stepena bit će to i dan sa najnižom izmerenom dnevnom temperaturom vazduha, dok će sreda sa 29 biti najtoplija u ovom periodu. Pogoršanje biometeorološke situacije može izazvati uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Izvestan oprez savjetuje se astmatičarima i osobama sa hipertenzijom. Reumatski bolovi i nesanica moguće su kao meteoropatske reakcije.